Imam danas jednu veliku poslasticu za sve vas koji volite piti kavu na dnevnoj bazi. Što kad bi vam rekao da uz dva izuzetno jednostavna sastojka koji ćete ubaciti u vašu kavu na dnevnoj bazi imat ćete značajno poboljšavanje vašega zdravlja. Kava kao takva, ukoliko je ona turska crna krava ili toga tipa, imaju određene zdravstvene blagodati. Međutim, u ovom današnjem receptu daću vam dva sastojka koji ćete ubacivati u vašu kavu i svaki dan dobit ćete nevjerojatnu teksturu, bogati okus same kave i specijalne vrste aroma koji upravo ove dva interesantna sastojka mogu vama itekako dati. Vi ukoliko ovakvu vrstu kave konzumirate redovito i na dnevnoj bazi, imat ćete značajno poboljšavanje funkcije mozga, srca, probave, imat ćete čak mogućnost ubrzanog gubitka masnih naslaga, imat ćete potrebitu energiju na dnevnoj bazi za sve ono što vama treba. Jer vi puno puta konzumirate ovu kavu iz perspektive da se rano ujutro probudite i slično. Međutim, dakle, bitno nam je za reći, ova dva bitna sastojka će nam još značajno poboljšati zdravlje, a recept za ovu, ajmo tako reći, atomsku kavu nam je sljedeći. Evo, moji dragi gledatelji, danas ću vam pokazati tri savršeno bitna sastojka koji će nam raditi i značajno poboljšati funkciju i okus naše kave i bit će nam puno zdravije iz naše perspektive. Ono što ćete mi preporučiti, uzet ću vam, dakle, napravit ćete mi 1 decilitar crne turske kave, bez ikakvih dodataka, i to je nama jako bitno. Dakle, crna turska kava, 1 decilitar smo napravili i pripremili, i ono što ćemo unutra ubacivati, i to možete mi raditi apsolutno svako jutro, biti će vam, ovdje imamo pola male žličice ceylonskog cimeta i 1 žličicu organskog kokosovog ulja. Dakle, organsko kokosovo ulje i ceylonski cimet zajedno miješamo u našoj kavi, dodajemo jedan sastojak i dodajemo naravno drugi sastojak, i sve što ćemo napraviti je našu kahu promiješati. Nevjerojatnu teksturu, nevjerojatan okus ćete dobiti jako ubrzano nakon možda nekakvih 20 do 30 sekundi. Vi ukoliko pijete ovakvu kavu u kojima imate, dakle, samoga ceylonskog cimeta i samoga kokosovog ulja, nevjerojatno će promijeniti vaše zdravlje i nevjerojatno će obogatiti vaš rano jutarnji ritual ili popodnevni ritual ispijanja same kave. Moji dragi gledatelji, dakle, kava nevjerojatno miriše, nevjerojatnog je teksture i okusa. Dakle, ono što ću vam preporučiti, zapravo ne mogu vam ni u jednoj kratkoj emisiji ni nabrojiti sve zdravstvene blagodati ceylonskog cimeta i samoga kokosovog ulja. Sve te informacije vezane što radi kokosovo ulje, ceylonski cimet i prava organska, recimo crna kava, imate sve na mom YouTube kanalu. Ono što ću vam naravno preporučiti, ovakvu vrstu kave nećete mi piti 365 dana u godini. Dakle, počastite se recimo nekoliko puta tjedno i obavezno mi radite pauze, a ja mislim da će ovo promijeniti potpuno mišljenje i zapravo razmišljanje vezane uz samo pijenje, dakle, jedne jutarnje ili popodnevne kave.